Primjena populacionih mera od 1. jula, najavila premijerka Brnabić. Beč ponovo prvi u svetu po kvalitetu života. Vanredno kod Šapca, ali se ne očekuje izlivanje Save, kažu u sektoru za vanredne situacije. Najavljene mere populacione politike počeće da se primenjuju od 1. jula, kada počinje i primjena zakona o financijskoj podršci porodicama sa decom i odnoseći se na svu decu rođenu od 1. januara ove godine, najavila je predsednica vlade Ana Brnabić. Ona je dodala da su neke mere već zaživele, pre svega one koje se tiču elektronske uprave. Govoreći o mogućim personalnim promenama u svom kabinetu, ona je rekla da je rekonstrukcija neophodna da bi vlada funkcionisala kao tim. Želim da počne što pre i što pre da se završi, da se ne bi ugrozilo efikasno funkcionisanje vlade, izjavila je premijerka i dodala da je zato i zamolila predsednika Srbije Aleksandra Vučića da se sastanu u najkraćem roku po njegovom povratku iz Brisela, kako bi se sa njim kao predsednikom najjače stranke konsultovala u vezi sa personalnim rešenjima. Brnabić je na pitanje novinara rekla da misli da u vladi postoje oni kod kojih je prevelika sujeta, koji nisu timski igrači i imaju možda malo više samopromocije, dok je njen prvi i osnovni kriterijum da ima timske igrače koji sve podređuju timu i zajedničkom cilju. Ona nije želela da spominje imena ministara. Predsednica vlade inače otvorila je danas prvu digitalnu farmu u Srbiji i regionu, u Krivaji kod Bačke Topole, koje će poljoprivrednicima omogućiti da besplatno i iz prve ruke nauče kako da smanje rizike u proizvodnji, troše manje vode i đubriva i ulože manje sredstava, a dobiju veće prinose. Ministarstvo zdravlja zaposliće 10 radiologa i formirati tim koji će u celoj Srbiji organizovati kampanje besplatnih pregleda dojke na pokretnom mamografu. S obzirom na to da se tek trećina žena odazove na redovan pregled u domovima zdravlja, rekao je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar na tribini posvećenoj Nacionalnom danu borbe protiv raka dojke. Sa druge strane, ministar kaže da će zbog velikog interesovanja sugrađanki akcija besplatnog pregleda na pokretnom mamografu ispred zgrade RTS-a biti produžena, dok će slične akcije biti organizovane u celoj Srbiji. Rusko ministarstvo saobraćaja naredilo je danas ruskim avioprevoznicima da prestanu da koriste avione Antonov AN-148, nakon što se jedan od njih srušio prošlog meseca, javio je Reuters pozivajući se na RIA Novosti. Avion AN-148 ukrajinske proizvodnje avioprevoznika Saratov Airlines 11. februara nakon poletanja srušio se u blizini Moskve, a poginula je 71 osoba. U srednjoj školi u gradu Anapolis u američkoj saveznoj državi Maryland došlo je do pucnjave. Prema izjavi portparola lokalne policije prijavljeno je da je nekoliko osoba povređeno, ali se još ne zna težina njihovih povreda, niti da li ima stradalih. Lokalni šerif je putem Twittera zamolio roditelje da ne dolaze do škole, prenosi Reuters. Nakon što je objavljena vest o pucnjavi, ništa više se o tom slučaju ne zna, sem da su u istragu umešani istražitelji Saveznog biroa za alkohol, duvan, naoružanje i eksplozive. Policija iz Kraljeva uhapsila je sinoć oko 20 sati sveštenika iz Kruševca, kod koga je pronašla 52 grama kanabisa i 55 grama amfetamina. Policijska uprava Kraljevo je saopštila da je na ulazu u Vrnjačku banju u automobilu Opel Astra kruševačkih registarskih oznaka, kojim je upravljao sumnjičeni, policija ispod suvozačevog sedišta pronašla kesicu sa 52,30 grama kanabisa i paketić sa 55,10 grama amfetamina. U sumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti preveden tužilaštvu u Kraljevu. Bivši bubnjar Beatlesa Ringo Starr proglašen je za viteza u Buckinghamskoj palati. Ringa, koji se na svečanosti pojavio u pratnji supruge Barbare Bach, za viteza je proglasio princ William, uručivši mu ceremonijalni mač, čime je postao Sir Richard Starkey, što mu je pravo ime i prezime, prenosi Reuters. Glavni grad Austrije, Beč, po deveti put krunisan je kao metropola sa najboljim kvalitetom života u svetu, dok se najnekvalitetnije živi u Bagdadu. Drugoplasirani je Cirih, a treće plasirani su Auckland i Minhen. Među prvih 10 gradova, kao i prošle godine, većinom su evropski gradovi. Beograd je na 139. mesto od 231. grada koji su ušli u konkurenciju. Na Savi kod Šapca danas je proglašena vanredna odbrana od poplava, izjavio je pomoćnik ministra unutrašnjih poslova i načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić, ali je naglasio da se ta reka nije izlila, niti da očekuje da će do toga doći. Pripadnici sektora za vanredne situacije i svih lokalnih štabova za vanredne situacije od 2. marta su u stanju pripravnosti.
Nema izlivanja Save, pratimo situaciju na terenu i očekujem da će stanje pune pripravnosti kada je reč o Savi i ostalim vodotokovima u Srbiji potrajati do 25. marta, rekao je Marić. On je dodao da će u narednom periodu tokom aprila zbog otapanja snega u Austriji pažnja sektora za vanredne situacije biti usmerena na Dunav i da će se obavljati celodnevna pripravnost i monitoring te reke. U Srbiji će sutra biti oblačno, mestimično sa snegom, uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača, a samo ujutru i pre podne na jugu i jugoistoku sa kišom. Jutarnja temperatura između minus 4 i 0, na najviša dnevna od minus 1 na severu do 5 stepeni na jugu Srbije. U Beogradu će biti oblačno, povremeno sa snegom, uz dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Jutarnja temperatura oko minus 2, najviša dnevna oko 0. Više o ovim i ostalim vestima iz zemlje, regiona i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.